Jedna od najdugovečnijih organizacija organizovanog oblika udruživanja građana u Srbiji je Organizacija rezervnih vojnih starešina. Osnovana je i neprekidno funkcioniše od 15. septembra 1919. Ovaj značajan datum, učast srpskih ratnih veterana, oficira i podoficira, obeležila je Organizacija rezervnih vojnih starešina ŠID, koja je ovom prilikom proslavila i 72. godinu od svog osnivanja. Tim povodom položeni su venci kod spomenika palim borcima u oslobodilačkim ratovima. Ovime se neguje sećanje na heroje i brani ugled i status rezervnog vojnog starešine. Zahvaljujući našem radu, u velikom procentu smo 2019. dobili status jedine organizacije od opšteg značaja za sistem odbrane u Republici Srbiji. Time se ponosimo. Nastavljamo da baštinimo sve naše istorijske uspomene na naše prethodnike, na naše ratnike, a naravno kao organizacija koja se isključivo bavi obukom, usavršavanjem, okupljanjem rezervnih vojnih starešina, spremni smo svojim obrazovanjem, da svojim obučavanjem i svim drugim sposobnostima u okviru rukovođenja i komandovanju, da budemo prvi oslonac u sistemu odbrane i po pitanju, ne daj Bože, ratnih situacija, a posebno po pitanju varijnih situacija, rezervne starešine su sposobne da rukovode i komanduju od manjih do najvećih jedinica. Tako da rezervne starešine, kako sam istakao i kako smo od uvek bili, je organizacija intelektualaca i oficira. Obeležavanju dana rezervnih vojnih starešina prisustvovali su predstavnici brojnih srodnih udruženja iz opštine ŠID, kao i predstavnici udruženja boraca veterana Srema, koje je osnovano pre godinu dana i trenutno broji oko 1.500 članova. Veterani Srema su mlada organizacija, osnovali smo pre tačno godinu dana i sad će nam 21. septembra biti godišnjica. Naš osnovni cilj našeg rada veterana Srema jeste da upoznamo sve borce iz 95. do 90. godina, od 90. do 2001. godine, sa osnovnim nekim pravima koja mogu da ostvare kao borci, zatim kako mogu da regulišu status borca, jer 2020. godine je konačno donet zakon uz razumevanje i vlade i Skupštine Republike Srbije, gde smo mi borci iz 90. godina mogli da ostvarimo neka svoja prava i da uopšte budemo ubrojani u sve borce oslobodilačkih ratova Republike Srbije. Tako da naš osnovni cilj je da upoznamo sve članove i sve borce, da mogu da ostvare to pravo, da steknu status borca i da na osnovu zakona koji reguliše boračka pitanja mogu da ostvare mnogobrojna prava, kako na nivou državne uprave, odnosno Republike Srbije, tako i na nivou lokalnih samouprava, odnosno u nadležnostima koja su kod svih opština. Postojanje ovakvih organizacija je veoma značajno, pre svega i zbog negovanja tradicija svih oslobodilačkih ratova Republike Srbije. Vi danas u Sremu imate negde oko minimum 15.000 ljudi koji su se borili za ovu zemlju, koji su se odazvali pozivu i bili na odbrani naše granice, integriteta Republike Srbije, i niko od nas nije razmišljao u tom momentu o sebi. Prvo su nam u mislima bili naši najbliži, naši najmiliji i naravno naša otadžbina. I veoma je velika stvar da danas se stiču polako uslovi da ti borci iz 90. godina mogu da ostvaruju sva ta neka prava koja su zakonom propisana, i to je ono čime se udruženje veterana sada bavi i što je prioritet naš. Ovom prilikom pročitan je prigodan tekst u slavu svih boraca, veterana i heroja koji su u odbrani otadžbine nesebično položili svoje živote. Za pruženu veliku podršku pri osnivanju i tokom njenog rada, Organizacija rezervnih vojnih starešina ŠID odlikovala je predsjednika opštine ŠID Zorana Semenovića medaljom za zasluge, koja će iz opravdanih razloga biti naknadno uručena.